Ako voliš Bosnu i Hercegovinu, ovo ne smiješ preskočiti. Poklanjamo najnoviji dres reprezentacije Bosne i Hercegovine pred svjetsko prvenstvo u Americi. I ne samo to, ti biraš veličinu, ti biraš ime igrača kojeg želiš na leđima. Ali pazi sad ovo, da učestvuješ moraš uraditi dvije jednostavne stvari. Pretplati se na ovaj kanal, napiši komentar zašto baš ti zaslužuješ ovaj dres i sad najvažnije, komentar sa najviše lajkova osvaja dres. Znači, ne samo da napišeš dobar komentar, nego i da ga ljudi podrže. Taguj ekipu, podijeli video, izbori se za pobjedu. Pokaži koliko voliš svoju reprezentaciju, vidimo se u komentarima. Sretno svima! Ako voliš Bosnu i Hercegovinu, ovo ne smiješ preskočiti. Poklanjamo najnoviji dres reprezentacije Bosne i Hercegovine pred svjetsko prvenstvo u Americi. I ne samo to, ti biraš veličinu, ti biraš ime igrača kojeg želiš na leđima. Ali pazi sad ovo, da učestvuješ moraš uraditi dvije jednostavne stvari. Pretplati se na ovaj kanal, napiši komentar zašto baš ti zaslužuješ ovaj dres i sad najvažnije, komentar sa najviše lajkova osvaja dres. Znači, ne samo da napišeš dobar komentar, nego i da ga ljudi podrže. Taguj ekipu, podijeli video, izbori se za pobjedu. Pokaži koliko voliš svoju reprezentaciju, vidimo se u komentarima. Sretno svima!